Sinoć su u muzeju grada priređeni drugi batonovi muhabeti u aktuelnoj 7. sezoni. Velik broj prisutnih članova kluba paraolimpijskih sportova Baton uživao je u izvedbi autorske predstave glumačkog para Fakete i Mugdima Avdagića Partija Remija. Ovaj značajni projekat Udruženja Baton, kojemu je cilj druženje, edukacija i prosvjećivanje ratnih vojnih invalida, amputiraca i demobilisanih boraca, nastavlja se svakog petka, najavio je predsjednik kluba Baton Amir Ismić. Za naredni petak najavljena je promocija tri knjige o ratnim zločinima u Tesliću, Stocu i Žepi autora Aziza Tafre.